Ovo je druga posjeta šefice njemačke diplomatije u Ukrajini u tri nedjelje. Bila je ovdje i sredinom januara i odmah nakon Kijeva posjetila i Moskvu. Njemačka naime nastoji zauzeti što proaktivniju ulogu u diplomatskim naporima da se dođe do rješenja. I dva su ključna razloga zbog kojih im rusko-ukrajinski konflikt nikako ne odgovara. Prije svega, lični interesi. I oni, kao i sve druge zemlje, štite lične interese. U ovoj priči oni vuku na nozi uteg težak 11 milijardi dolara. Toliko je naime koštao gasovod Sjeverni tok 2 koji je izgrađen s ciljem da se udupla dotok ruskog plina Njemačkoj. Još nije pušten u pogon i Zapad sada očekuje da Njemačka da garancije da će zabraniti da gasovod profunkcionira u slučaju napada. To igra s više uloga. Nisi u pitanju samo ruski novci. U Sjeverni tok je uloženi njemački novac i novac evropskih investitora. Njemačka je veoma ovisna o ruskom gasu kao i brojne druge evropske zemlje, a i one koje nisu u slučaju takvog jednog scenarija suočile bi se s enormnim skokom cijene ovog energenta. S gradnjom gasovoda jačali su i ekonomski i diplomatski odnosi s Rusijom i ovo je sada za Njemačku jedna vrlo nezgodna pozicija. S druge strane, važni su im i odnosi sa zapadnim saveznicima. Oni brinu o svojoj reputaciji, posebno nakon što su odbili zahtjev Ukrajine da vojno pomognu. Od njih se očekuje jedan konkretni diplomatski zamah. Mediji ovdje vjeruju da će Barbok danas komentirati navode da je Ukrajina Njemačkoj poslala novi spisak oružja insistirajući na isporuci. To još nisu potvrdili zvaničnici ni Njemačke niti Ukrajine, ali je malo vjerovatno da će Njemačka mijenjati ranije zauzeti stav po ovom pitanju. Odmah nakon sastanka sa ukrajinskim kolegom Dmitrom Kulebom, Barbok odlazi na istok zemlje, obići će kontakt liniju u Donbasu koja razdvaja pro-ukrajinske i pro-ruske strane u konfliktu. Čim isprate Barbok, Kijev će se početi pripremati za doček Emanuela Macrona, koji ovdje stiže već sutra.